Za muškarce je namenjen Vital Men, preparat koji sadrži sibirski ženšen, muriju puamu, katuabu, damjanu, sarsaparilu, johimbu, koprivu, širokolisnu i ekstrakt guarane. Vidjeli ste da u ovoj kombinaciji postoje biljke koje se javljaju i u kombinaciji koja je namijenjena za ženski pol. Ovo samo govori u prilog tome da i muškarci i žene sadrže iste hormone, ali u različitim koncentracijama, a ono na koji ćemo se način ponašati i kakvi ćemo se pokazati u toj seksualnoj sferi zavisi od odnosa ovih hormona. Vital Men je antistresor, regenerator ćelija, imunomodulator, antivirotik, afrodizijak, antidepresiv i estrogeni hormoni koji su u ovom suplementu ne utiču kao hemijski hormoni na promjenu muškog pola, odnosno promjenu polnih karakteristika muškarca u smislu da muško telo dobija ženske karakteristike. Tipičnu maljavost za ženu, tipičan raspored masnog tkiva i naravno gubitak muškog glasa. Ovo je dobar diuretik, odnosno sredstvo za izmokravanje i poboljšava rad kardiovaskularnog sistema. Reguliše naravno rad hormona, jača rad centralnog nervnog sistema, dobar je afrodizijak, antidepresiv i reguliše digestivne tegobe. Naravno i na muškarce deluje tako da ima antimigrenozno delovanje, s obzirom da se radi govorimo o ekstratu guarane, dobro antikoagulantno dejstvo, stimuliše rad mišića, srca i dobar antipiretik.